U slučaju sukoba NATO-a i Rusije, Finska bi nestala sa lica zemlje, izjavio je profesor univerziteta u Helsinkiju i geopolitički ekspert Tuomas Malinen. Poenta je u tome da, ako dođe do rata između NATO-a i Rusije, Finska će biti uništena raketama, verovatno nuklearnim, napisao je Malinen na društvenoj mreži X. Dodao je da takva pretnja za Finsku nije postojala dok se zemlja nije pridružila NATO-u. Moskva je više puta isticala da ne predstavlja pretnju nijednoj od zemalja Severnoatlantske alijanse, ali da neće ignorisati akcije koje su potencijalno opasne po njene interese. Istovremeno, Rusija ostaje otvorena za dijalog, ali na ravnopravnoj osnovi, te Zapad mora da odustane od politike koja vodi militarizaciji Evrope. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je u martu, u intervju sa generalnim direktorom Rusije Sevodnja Dmitrijem Kiseljovom, rekao da ulazak Finske i Švedske u NATO predstavlja besmislen korak sa aspekta osiguranja nacionalnih interesa tih zemalja.